Popisi. Popise koristimo tamo gdje se nalazi popis stavki u sadržaju. Razlikujemo ih po načinu označavanja te svrsi. Postoje 3 vrste popisa. Numerirani popisi, elementi su označeni rednim brojem. Popisi sa grafičkom oznakom, odnosno simbolički popisi, elementi su označeni simbolom. Definicijski popisi, elementi popisa sastoje se od pojmova i njihovih definicija. Te na kraju postoji kombinacija popisa, odnosno ugnježeni popis. To je popis koji ima više razina. Numerirani popis. Numerirani popisi su popisi čiji elementi su označeni rednim brojem ili slovima. Najčešće se koriste kada je potrebno navesti slijed elemenata u popisu. Numerirani popis izrađuje se uz pomoć HTML elementa OL, odnosno ordered list. A za definiranje pojedinih elemenata liste, to jest stavki, koristi se element LI, odnosno list item. A sada ćemo kreirati prvu numeriranu listu. Za početak moramo postaviti element all, te ćemo ga odmah i na kraju zatvoriti. Između ćemo ubaciti stavke našeg popisa. U ovom slučaju možemo napisati te pokrenimo. Kao što vidite, naš popis je numeriran. Ukoliko želimo da nam popis starta na određenom broju, napisat ćemo sljedeće. Uz oznaku all moramo napisati brojku s kojom želimo da naš popis počinje. Stoga ćemo napisati kao što vidite, nakon što smo pokrenuli, s obzirom da sam postavila da želim da moj popis počinje sa 30, popis je počinjen sa 30, nakon toga 31, pa 32. Popisi s grafičkim oznakama, odnosno simbolički popisi. Popisi s grafičkim oznakama su oni popisi čiji su elementi označeni simbolima ili znakovima. Najčešće se koriste kada nije potrebno navesti slijed elemenata u popisu. Popis s grafičkim oznakama izrađuje se pomoću HTML elementa UL, odnosno unordered list. A za definiranje pojedinih elemenata koristi se element LI, odnosno list item. Kod kreiranja simboličkih popisa, kao što sam rekla, krećemo sa oznakom za unordered list. Napravit ćemo popis elemenata planeta u sunčevom sustavu. Budući da mi nije bitan redoslijed, koristit ću simbolički popis. Kada pokrenemo, kao što vidite, dobili smo grafičke oznake. Definicijski popis. Definicijski popisi su oni popisi u kojima se svaki element popisa sastoji od pojma i definicije koja najčešće dolazi u parovima, to jest definicijskog izraza, DT, odnosno definition term, i same definicije, DD, definition description. Definicijski popis izrađuje se pomoću HTML elementa DL, odnosno definition list. Sada ćemo zajedno kreirati definicijski popis. Definicijski popis započet ćemo sa oznakom DL.
te ćemo odmah staviti i završnu oznaku. Nakon toga moramo upisati DT, odnosno definition term. Te ćemo ovdje recimo napisati numerički popisi. Budući da nakon toga moramo upisati definiciju, zapisat ćemo DD i objašnjenje. Nakon toga dodat ćemo novi naziv definicije, odnosno oznaku DT. Tu ćemo napisati simbolički popisi. Sada možemo isprobati naš kod i kao što vidite, kreirali smo definicijski popis. Ugnižđivanje popisa. Unutar list item elementa moguće je dodati novi popis ako se želi izraditi ugnježeni popis. Ugnježeni će se popis u pregledniku prikazati uvučenije od osnovnog popisa. Na primjer, započet ćemo sa numeriranom listom, odnosno popisom, gdje će nam prvi element biti HTML. Nakon toga želimo dodati recimo nekoliko elemenata iz HTML-a, te ćemo stoga njih upisati pod simboličkim popisom koji započinjemo sa oznakom UL. Tu ćemo zapisati liste naslovi i recimo paragraf. Zatvorit ćemo naš simbolički popis. Te ćemo dodati sljedeći element numeriranog popisa, koji u ovom slučaju ćemo zapisati da je to CSS. Ovdje ćemo ponovo dodati simbolički popis i zapisat ćemo na primjer font i style. Moramo zatvoriti naš simbolički popis. Te ćemo nakon toga, ne smijemo zaboraviti, zatvoriti numerirani popis. Kada pokrenemo naš kod, kao što vidite, imamo na prvoj razini numerirani popis, a na drugoj simbolički.